Srbija je prva zemlja iz regiona koja je postala član Europeje, kaže direktor Šabačke poljoprivredne škole Predrag Savić, kao i da će članstvo u ovoj organizaciji doneti benefite i lakše funkcionisanje srednje poljoprivredne škole sa domom učenika. Razmena učenika, razmena profesora, razmena tehničko-materijalnih sredstava, zatim zajedničko učešće u projektima Evropske unije, zajedničko finansiranje, mnogo, mnogo lakše funkcionisanje. Savić je na skupu održanom u Rotterdamu već napravio određene dogovore o saradnji sa školama iz Mađarske, Austrije i Italije. U isto vreme u posetu školi došle su dve delegacije sa istoka. Rektori Brijanskog državnog agrarnog univerziteta Ministarstva poljoprivrede Ruske federacije i Beloruske državne poljoprivredne akademije sa kojima je postignut sličan sporazum o saradnji. Došli su rektori oba ta univerziteta i predsjednik školskog odbora naše škole je potpisao ugovore o saradnji sa oba ta univerziteta. Trenutno u srednjoj poljoprivrednoj školi ubrzano se radi na uređenju eksterijera kako bi i onako najlepši školski prostor u gradu dostigao još viši estetski i funkcionalni nivo. Završavamo zoološki vrt, znači dodajemo još neke sadržaje. Neko mini jezero je u izgradnji i završavamo halu za jahanje, ostalo je još samo spolja da se uradi fasada i ja se nadam da će sve to biti gotovo do 24. juna do dana škole. Ovakvim pristupom i saradnjom sa obrazovnim ustanovama iz Evrope Uprava srednje poljoprivredne škole učenicima omogućava optimalne uslove za usavršavanje, a samim tim i napredovanje u struci.